Bjelopoljke se od danas mogu porađati u svom gradu. Porodilište je od danas otvoreno, počelo je se radom zajedno sa ginekološkim odjeljenjem i ginekološkom ambulantom koje su e, prethodnih dana već bile u funkciji i u punom kapacitetu. Rekonstruisano odjeljenje ginekologije jako i akušerstva i osijek neonatologije u Bjelopoljskoj bolnici koji su zatvoreni nakon infekcije pet beba od kojih je jedna preminula, počeli su sa radom krajem godine. U međuvremenu problem nedostatka ljekara pedijatra u porodilištu je otklonjen čime su stvoreni uslovi za prijem pacijenata. Otvaranju porodilišta raduju se i građani. Ale i vrijeme je bilo dosta, pa sad pamet u glavu i vidimo kako će dalje biti. Ja želim srećan početak, neki početak i bez, sada bez problema, bez ikakvih problema. Zbog problema koji su doveli do tragedije u Bjelopolskoj bolnici došlo je do ostavke ministra zdravlja Miodraga Radunovića, a Viši sud u Bijelom polju je bivšem direktoru Tomislavu Jeremiću, smijenjenom načelniku ginekološko-akušerskog odjedenja Zvonku Puletiću i načelnici neonatologije Haki Tahirović, odredio pritvor do 30 dana. Oni se terete za krivično dijelo, teško dijelo protiv opšteg zdravlja ljudi za što je propisana kazna zatvora od 2 do 12 godina. Iako poljuljano, povjerenje građana u ovu ustanovu je i dalje veliko. Povjerenje moramo imati jer smo mi u njihovim rukama i zavisimo od njih. Vjerujem da će biti sve ok, ok desi se, dešavaju se greške, ali to što ljudski životi nestaju to je malo Imala sam i imam povjerenje, jer za Boga ako se nema ta povjerenja u porodilištu, gde bi? Da povjerenje u njihov rad nije izgubljeno, tvrde i na ginekološkom odjeljenju gdje na porođaje čeka sedam bjelopoljki.